Poštovani gledalci, dobar dan. Vrijeme je da započnemo naše posljednje druženje u ovoj sedmici. U toku našeg današnjeg druženja u emisiji Nešto novo govorit ćemo o poslu test pilota kao najstresnijim poslom na svijetu. Zatim ćemo govoriti o aktivnostima udruženja građana pravoljudski. No evo na samom početku razgovaramo sa najmlađim čalarom u Bosni i Hercegovini. Sa nama danas je Dino Hasić i on nam stiže iz Mostara kako bi sa nama i vama podijelio ovu priču. Dino, dobar dan i dobro nam došao. Interesantno je to da si 98. godište, trenutno pohađaš srednju medicinsku školu u Mostarunu. No, interesuje me, evo, kako si došao na ideju da se baviš pčelarstvom? Da li je to samo inicijativni hobi ili si pak odlučio da naslediš porodičnu tradiciju? Pa to je sasvim slučajno bilo. Sjećam se samo da mi je otac donio u kući tegu meda i da me je počelo zanima kako taj med nastaje. I onda sam uključavao po forumima, istraživao i Nakon toga sam kupio naravno jedan roj i košnicu i započeo sam pčelarstvo. Koliko trenutno imaš pčela, košnica? A, ima trenutno osam hmm. košnica. Da. I evo, a, je li ti naporno voditi računa o, o, o pčelama? Koliko je zapravo to težak ili lagan hobi? Koliko je interesantan on ne samo za tebe, nego za sve mlade sa kojima se ti, evo, družiš u Mostaru? Pa vidite, ono što se voli, ništa nije teško. A, ovaj hobi, kako da vam kažem, nije toliko zahtjevan, a i je zahtjevan. Sve zavisi do godišnjeg doba. Kad je ljeto, proljeće, tada se radi oko pčela, zima i jesen slabije. Kako uspjevaš uskladiti sve svoje školske obaveze sa ovim hobijem, s obzirom da a, si učenik srednje medicinske škole da. u Mostaru i to je poprilično zahtjevna škola? Da. Pa, pošto sam druga smjena, mogu otići čisto ujutru ili za vikend odem da provjerim kako je stanje sa pčelama ili rojevima, ili kad je sezona rojenja, moram pripaziti pčele da se ne bi izrojile, što to je se nova maca kad dolazi, stare pčele idu za staro maco. Odakle crpiš sve te informacije i svo to znanje o pčelama? Pa sve to počelo istraživanje i zahvaljujući mom mentoru Armenu Hrničiću kojim bi se zahvalio ovim putem jer me on je uveo u pčelarstvo. Kod njega sam imao prve časove uh, i gdje sam kupio prvi roj. Uh, našao sam uh, preko Facebook stranice i saznao sam da on prodaje rojeve i mentor mi se je ponudio da me on obučio i što je meni bilo veoma drago i tako sam počeo. Je li te on ujedno i naučio da vrcaš med? A ne, vrcanje meda je počelo na veoma nasmješan način A, i zanimljiv. Na YouTube sam ukucavao vrcanje meda i vidio sam kako se vrca i prvo vrcanje, ja mislim da ću pamtiti do kraja života jer je to baš bilo teško i bolno vrcanje. <laughs> Koliko meda možeš naći u jednoj svojoj košnici? A, zavisi. Prosječna, a, prosječna dobra paša mojih košnica, ja se bavim sa LR košnicama, a, iznosi do 12 kg meda u jednom vrcanju. Naravno, može i više. Da. Ko ti pomaže u ovom poslu ili samostalno radiš? Nisu to ni, nikakvi zahtjevni poslovi. To je najobičnije, na primjer, dodavanje sirupa, a, čeloma, tu je se hranjene kad je kišni period ili kad nema ispaše. To mi pomaže otac ili amidža, ali to je sve većinom sitni poslov. Imaš li tržište za med ili proizvodiš za svoju potrebu ili potrebu porodice? Naravno, i tržište imam, ali nije to ne veliko tržište, jer ja ne posjedujem veliki broj košnica, ali svaki izvrcan kilogram se naravno proda i ostavi u porodcu. Jesi li do sada učestovao na nekim uh, sajmovima meda, kako u Mostaru, tako ovdje u Sarajevu ili negdje dalje? Ne, još nisam učestvovao, ali nadam se od idućeg godine da krenem ići na sajem. Planiraš li da ti pčelarstvo bude budućnost ili pak medicina? A, vidite, a, to je veoma malo teško. Na primjer, pčelarstvo je meni hobi. U jednu ruku će biti biznis, ali to se voli. Meni nije bitan novac. A, jer ja zavolio sam na pčelarstvo, a medicina je već, ako Bog da, nastavlja. Kakvi su tvoji planove za 2016. godinu? Šta je to što ti želiš postići u ovoj godini? Pa naravno, prvi mi je sada jedan od ciljeva da se raširi u pčelarstvu, kao što će se raširiti, ako Bog da, za možda mjesec, dva, već se naručio kožice, da se razrojim. Druga stvar, da završim uspješno u školsku godinu i to je to. Dina, interesuje me kako tvoji prijatelji iz srednje škole reaguju na to da se baviš pčelarstvom i da si najmlađi u ovom poslu? Pa vidite, uvijek u društvima prijatelja koji pozitivno misle, a drugi koji negativno. Neko podržava, neko govori šta će ti to, od toga nema zarade. Ja ne idem iskreno radi zarade, barem još. Nadam se da ću ići, ali... A da li se može zaraditi od tog posla? Da, naravno. Interesno me da li ti starije kolege pomažu u ovom poslu, da li od njih nešto više učiš i kakva je saradnja sa ostalim čelarima? Da li ima a, velike konkurencije među vama? U Mostaru trenutno ima velike konkurencije. Isto naravno ima, nažalost, se pravi lažni met koji pravi problem na tržištu koji daju nižu cijenu, a već a bolji med, kvalitetni, ne može da se proda. Kako se može, kako zapravo naši građani mogu prepoznati kvalitetu meda, koji je taj lažni i koji je pravi? Naravno, po evo malo tačnim, na primjer teglu meda kada otvorite i uzmete kašiku, ali drvenu, da ne smije biti metalna jer gubi svoje sastojke. I ako se razvuče spirala duže od 20 do 30 cm, to je pravi med naravno i kristalizacija meda. Dino, koje vrste meda proizvodiš ti iz svojih košnica? Ja u Mostaru, tačnije dalje 30 km Mostara na Domanovićima, samo proizvodim a, livatski med i na kraju godine sve što je šumski, livatski sve a, na kraju godine vrca. Znamo da je med i tekako kvalitetan i koristan za zdravlje, no evo koji bi ti med onako posebno izdvojio a, kao najkvalitetniji? Vidite, najkvalitetniji med onako što se vrca na kraju godine jer je tu svaka biljka i svaka vrsta ubačena baš u tu gdje su pčele preradile i stavilo u jedno sače. Dino, ti si trenutno najmlađi pčelar u Bosni i Hercegovini. Da. Ali evo, koliko se mladih ljudi u Bosni i Hercegovini ili u Mostaru odlučuje upravo baviti ovim poslom, ovom vrstom hobija? Pa iskreno da vam kažem, ja još ne znam da je iko počeo sam da se bavi pčelarstvom što se tiče mojih godina. Ali naravno znam svoj prijatelja koji je njihov otac ili dedo, pradedo, bavio se pčelarstvom, pa oni nastavljaju tu tradiciju. Mada, rijetko se to da se neko nastavi baviti pčelarstvom. Dino, hvala ti mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala. Ja ti želim mnogo sreće u nastavku tvojeg rada i tvoje vrste hobija. Mi ćemo se svakako družiti ovdje u našem studiju u toku ove godine. Hvala. Hvala vam mnogo.